Nogometaši Krajine propustili su u subotu veliku priliku da u derbiju 17. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine dođu do važne pobjede nad ekipom Viteza i vrate se na lidersku poziciju na tabeli. Utakmica u Zazinu je završena neriješeno 1:1, iako je Krajina u toku cijelog susreta imala potpunu terensku inicijativu i stvarala prilike. Gosti iz Viteza nisu imali ni jednu izgledniju šansu u toku cijele utakmice, a ipak su kući odnijeli jedan bod, ponajviše zahvaljujući nespretnoj intervenciji golmana Krajina Abdihodžića, koji je u 9. minuti promašio jednu povratnu loptu, što je u pogodak pretvorio Julić. Nakon toga malobrojna publika je uglavnom gledala igru na jedan gol, a nakon promašaja Čahtarevića i Delića, Krajina je izjednačila u 37. minuti golom Nuhanovića. Prosto je nevjerovatno šta su sve propustili igrači Krajine u drugom poluvremenu, tačnije šta je sve odbranio golman gostiju Aleksandar Živković, koji je s pravom ponio epitet najboljeg pojedinca utakmice. 100% prilike propustili su Delić, Ljeljak i Mirvić, pa je na kraju susret završen neriješeno 1:1. Krajini ostaje da žali za propuštenom prilikom da osvoji sva 3 boda, dok gosti mogu biti presretni jer su ni krivi ni dužni bez jedne stvorene prilike otišli kući sa 1 bodom. Svoje utiske sa ove utakmice iznijeli su šef stručnog štaba Krajine Muhamed Berberović i kapiten Renail Hušić. Mi smo čitav utakmicu dominirali, stvarali smo šanse. Jedna utakmica koju ja nisam gledao, nikad igrao, da se ovako dešava ovoliko šansi, toliko prilika, toliko dominacije na terenu, mi to nismo uspjeli okrenuti golom. Ono što je komično je to da gosti nisu oštali ni jednom po gola, dali su gol. Tako da su zasluženo osvojili bod, nisu, mi smo izgubili ta 2 boda, no međutim nas to ne smije ništa sputati. Moramo se ovo već zaboraviti. Imali smo, mogu sigurno reći, 10 šansi, a nismo uspjeli dati gol. Šta je razlog te slabe realizacije, ja ne znam. Ali nemam zamjerke, mislim da nema ni trener na borbenost ekipe. Znači svi smo dali svoj maksimum da ostvarimo dobar rezultat, eto na kraju nije uspjelo. Nadam se da i publika može biti zadovoljna. U ovom susretu svoj debi za Krajinu imala su 4 polusezonska pojačanja, među kojima i Elvis Mešić iz Bihaća te Aner Ljeljak iz Mostara. Dosta teška, mislim da smo po svim prilikama i po svim trebali pobijediti, ali takav je nogomet, u nekim utakmicama pobjediš ili odneseš boda, praktički ne šutneš po golu, a tako se nama sad desilo. Stvarno mi je žao ovih bodova ovdje koje smo, hajmo reći, prosuli u Cazinu, ali eto, to je lopta. Lopta ne trpi silu, znači eto, imali smo te prilike, nismo dali gol. Što se mene lično tiče, četvrtak čini mi se da je bio, imao sam sudar sa svojim igračem jednim, pa sam imao problema sa koljenom. Šef nije htio ništa da rizikuje puno, pa mi je rekao da ću ući po potrebi. Tako je bilo u drugom poluvremenu. Eto, nažalost nismo imali sreće, ali nadam se da će nam se ovi bodovi opet negdje vratiti. Sa 8 pobjeda, 5 neriješenih susreta i 4 poraza, Krajina je prikupila 29 bodova i nalazi se na 3. mjestu prvoligaške tabele. U idućem 18. kolu Krajina će u derbiju kola igrati u Srebrniku protiv prvoplasirane Gradine.